na osnovu novih uslova za ostvarivanje prava na penziju od 1. januara 2020. za odlazak žena u starosnu penziju granica se pomera za 6 meseci. Za muškarce ova granica ostaje ista, odnosno 65 godina, ali ne i ukoliko je u pitanju prevremeno penzionisanje, pojašnjava direktorka filijale Penzijskog i invalidskog fonda u Leskovcu Marina Manojlović. Na deonici državnog puta 39 prvog B reda Vlasotince Svođe u toku su radovi na pojačanom održavanju u okviru projekta rehabilitacije puteva i unapređenja bezbednosti saobraćaja koji sprovodi javno preduzeće Putevi Srbije. Reč je o deonici dugoj 12,5 km koja će dobiti novu kolovoznu konstrukciju. Akcija uređenja zelenih površina i uklanjanja niskog rastinja sprovedena je u mesnoj zajednici Belanovce. U ovom selu uređen je prostor oko seoske ambulante i spomen obeležija. Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Panoramu televizije Leskovac. Ja sam Milica Veljović. Na osnovu novih uslova za ostvarivanje prava na penziju od 1. januara 2020. godine, za odlazak žena u starosnu penziju granica se pomera za 6 meseci. Za muškarce ova granica ostaje ista, odnosno 65 godina, ali ne i ukoliko je u pitanju prevremeno penzionisanje, pojašnjava direktorka filijale Penzijskog i invalidskog fonda u Leskovcu Marina Manojlović. Prvi dan 2020. donosi nova zakonska pravila za napuštanje radnog mesta. Svaki zahtev koji se podnese posle 31. decembra podleže novim uslovima koji su za dame malo drugačiji nego za muškarce. Ukoliko u penziju žele da idu po propisima koji važe u ovoj godini, svi zaposleni trebalo bi najkasnije da do 31. decembra podnesu zahtev Republičkom fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje, naglašava Marina Manojlović. Zaključno sa 31.12. ove godine, kada se podnese zahtev, uslov za ostvarivanje prava za muškarca je za starosnu penziju, 65 godina života i 15 godina staža osiguranja. Dok je za ženu uslov za starosnu penziju 62,5 godine života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Bitno je da u ovoj situaciji zahtev može biti podnet zaključno i sa 31.12., ali prestanak osiguranja, to jest populistički rečeno raskid radnog odnosa, mora da bude sa 30.12. da bi se pravo ostvarilo sa 31.12., dakle po propisima koji će važiti do kraja godine. Počev od 1. januara 2020. dakle, menjaju se uslovi za penzionisanje, a evo u kom smislu. Za starosnu penziju, kada je u pitanju muškarac osiguranik, neće se ništa promeniti, dakle 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Kada je u pitanju žena osiguranik, tu se sada pomera starosna granica, tako da će uslov biti 63 godine života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Kada je reč o prevremenoj starosnoj penziji u 2020. godini, muškarci će morati da imaju 58 godina i 4 meseca života, odnosno 40 godina staža osiguranja. Što se tiče žena, one ostvaruju ovo pravo ukoliko imaju 57 godina i 8 meseci života, kao i 39 godina staža. Kada se radi o prevremenoj starosnoj penziji, takođe kod muškarca se neće dešavati promene vezane za uslov za penzionisanje. Tražit će se 40 godina staža osiguranja, to je za one koji imaju manje od 65 godina života, i bitno je da imaju 58 godina i 4 meseca života. Kada je u pitanju žena koja želi da ostvari pravo na prevremenu starosnu penziju, dakle žena koja je mlađa od 63 godine života pa neće ispuniti taj uslov, onda može da ostvari pravo na prevremenu ukoliko ima 39 godina, jer do sada je bilo 38,5, znači i tu pomeramo za 6 meseci. U slučaju ranijeg odlaska u penziju, ček se trajno smanjuje za 0,34% za svaki mesec pre navršenih 65 godina života, s tim što ukupan iznos umanjenja može maksimalno da iznosi 20,4%.
Na deonici državnog puta 39 prvog B reda Vlasotince Svođe u toku su radovi na pojačanom održavanju. U okviru projekta rehabilitacije puteva i unapređenja bezbednosti saobraćaja koji sprovodi javno preduzeće Putevi Srbije. Reč je o deonici dugoj 12,5 km koja će dobiti novu kolovoznu konstrukciju. Zbog konfiguracije terena, s obzirom na to da je s jedne strane kameni zasip, a s druge strane reka Vlasina, bili su neophodni obimni pripremni poslovi. Radi se 9 novih gabionskih zidova od kamenog materijala u žičanom kavezu i 15 novih betonskih dužine od 10 do preko 100 metara. U planu je i sanacija 13 postojećih, produžetak i popravak 60 poprečnih propusta i rehabilitacija 3 mosta na deonici. Postojeća širina puta je 6 metara, a projektovana širina je 6,5 metara plus proširenje u krivinama. Zbog izvođenja radova apeluje se na opreznost učesnika u saobraćaju, naročito zbog takozvanih ranjivih kategorija kao što su pešaci i biciklisti kojih na ovoj deonici ima u velikom broju. Postavljena je sva primenljiva horizontalna i vertikalna saobraćajna signalizacija, uključujući i vibrotrake u naseljenim mestima. Putna infrastruktura predstavlja kičmu države, pa i opštine u našem slučaju. S obzirom na to da je Vlasinsko jezero atraktivna destinacija, saobraćaj je svakako pojačan i rehabilitacija ovog puta je od izuzetnog značaja za građane Vlasotinca, a i sve ostale vozače na ovoj deonici, mišljenja je predsjednik opštine Vlasotince Zoran Todorović. Vrednost radova je 652 miliona dinara bez PDV-a, investitor je preduzeće Putevi Srbije uz pomoć Evropske investicione banke i Svetske banke. Rok za završetak radova je kraj godine, a izvodi ih preduzeće Trejs. Ukoliko vremenski uslovi dozvole, planirani rok za završetak radova je kraj novembra. U Vlasotinačkom hotelu Grozd održan je drugi po redu festival hrane i pića Ukusi Juga u organizaciji turističke organizacije opštine Vlasotince. Cilj održavanja festivala je da na jednom mestu okupi proizvođače domaće hrane i pića sa juga Srbije, da ih promoviše, motiviše i podstakne na dalji rad, kao i da ohrabri pojedinca u pokretanju sopstvenog biznisa, kaže direktorka turističke organizacije Vlasotince Nataša Đokić-Živković. Mi smo na ovom festivalu doveli ove godine, bit će predstavljen način na koji se osnivaju zadruge, kao i način oživljavanja 100 sela. Objasnit će se ljudima koji su to pristupni fondovi. Nama je to bitno iz razloga što će moći da se kategorizuju seoska turistička gazdinstva, da se uz njih proizvode tradicionalna jela i pića, da narod može od toga da zaradi, a ujedno mi kao turistička organizacija da ih za 2-3 godine možemo promovisati. To će oživjeti celo ovo lepo mesto koje ima izuzetno velike potencijale za razvoj turizma. Pored izlagačkog, festival je i edukativnog karaktera. Najmlađi su se kroz edukativnu radionicu upoznali sa zdravim načinom ishrane. Udruženje Eneka je predstavilo primere dobre prakse razvoja malih biznisa i dostupne fondove, a organizovano je i predavanje o osnivanju zadruga i oživljavanju sela. Akcija uređenja zelenih površina i uklanjanja niskog rastinja sprovedena je danas u mesnoj zajednici Belanovce. U ovom selu uređen je prostor oko seoske ambulante i spomen obeležja. Kako je istakao predsjednik mesne zajednice Belanovce Dragan Arsić, uz pomoć lokalne samouprave rešen je veliki problem ovog sela s obzirom na to da je očišćen prostor koji je vrlo bitan za meštane, a ujedno je kritikovao svoje komšije koje se nisu priključile akciji. Posebno važno je da je očišćen i kanal pored spomen obeležja žrtvama Drugog svjetskog rata koji je upravo nemarom stanovnika bio zatrpan. Faktički to je glavni kanal u selu, tu najveći protok vode ima tokom padavina kad je kiša i sneg. U kakvom je stanju kanal bio pre čišćenja? Pa u lošem, ljudi bacaju svašta, smeće, trava je izašla, tako da je bilo neophodno da se očisti to. Isto tako bitno je i uređenje prostora ispred seoske ambulante, odakle je uklonjeno nisko rastinje. Ovde 4
pet sela koriste ambulantu, školu, znači puno znači zbog dece, zbog samih meštana. I ova akcija sprovedena je u saradnji sa radnicima javno-komunalnog preduzeća Komunalac, kompanije Por Werner i Weber, Odeljenja za zaštitu životne sredine i komunalne milicije. U nastavku panorame saznaćete kome je pripala prva nagrada na ovogodišnjem konkursu Vukašin Conić. Ekipe iz kojih zemalja su učestvovale na takmičenju u lovnom streljaštvu i kako nas vreme očekuje sutra. Na Beogradskom sajmu u toku je 57. međunarodni sajam nameštaja, opreme i unutrašnje dekoracije, na kome posetioci mogu da vide proizvode više od 500 izlagača iz 38 zemalja. Svoju ponudu predstavljaju najznačajniji regionalni i evropski dizajneri, proizvođači i distributeri nameštaja, drvne industrije i pratećih grana. Među izlagačima je i Forma Ideale. Kompanija Forma Ideale je regionalni lider industrije nameštaja gde u 36 salona u Srbiji radi preko 1700 zaposlenih. Ovogodišnji sajam nameštaja u Beogradu dočekali su spremni kako bi na najbolji način odgovorili različitim potrebama velikog broja kupaca. Naša kompanija se potrudila za ovog novembra, dakle tokom još veće sajamske akcije od 4. do 13. novembra, ponudi najbolju sajamsku ponudu na tržištu. Mi smo se potrudili da u ovoj još većoj sajamskoj akciji Forma Ideale u svih 36 salona naše kompanije u 31 gradu u Srbiji ponudimo zaista specijalan asortiman na sniženjima i do 58%. To je nešto što su zapravo svi oni koji planiraju da opreme i osveže svoj dom, čitavu godinu zapravo čekaju mnogi od njih da ono najkrupnije kupe tokom sajma nameštaja. U salonima Forma Ideale nalazi se širok asortiman nameštaja za opremanje dnevnog boravka, spavaćih soba, predsoblja i kuhinja. Naša kompanija već 25 godina trasira put srpske industrije nameštaja. Mi smo najveći proizvođač pločastog nameštaja u jugoistočnoj Evropi, najveći izvoznik iz Srbije i 4/5 proizvodnje izvozimo van. Na 51 tržištu na koje izvozimo mi takođe postavljamo određene standarde prodaje i kupovine ponude nameštaja, tako da sva ona pozitivna iskustva koje mi nudimo na inostranim tržištima, mi zapravo prenosimo u Srbiju i zbog toga smo razumljivo broj 1 u Srbiji i jugoistočnoj Evropi. Svi naši saloni dakle rade radnim danima, subotom, pojedini i nedeljom i naša internet prodavnica radi non stop, tako da svi oni koji zaista žele da kupe nešto na još većoj sezonskoj akciji Forma Ideale, mogu to iskoristiti i kupiti u našim salonima ili internet prodavnici dakle do 13. novembra. Forma Ideale ubedljivo je najveća kompanija regionalne industrije nameštaja kao i najveći srpski izvoznik sa dvocifrenim godišnjim rastom izvoza u više od 50 zemalja na 4 kontinenta i sa preko 10% ukupnog broja zaposlenih u industriji nameštaja u Srbiji angažovanih u svom poslovnom sistemu. Sedište kompanije je u Kragujevcu gde je smeštena proizvodnja pločastog nameštaja dok se tapacirani nameštaj proizvodi u Majdanpeku. U kamernoj sali Leskovačkog kulturnog centra uručene su nagrade autorima najboljih priča na 10. konkursu Vukašin Conić. Za Jovana Jonu Pavlovića iz Kraljeva, koji je dobio prvu nagradu za priču Kako je gospodin Matis nakon vazdušne perspektive zanemario i zemljinu gravitaciju uz zapaženu ulogu gospodina Čaplina, ovo je drugi put da učestvuje na konkursu Vukašin Conić. Ja se po drugi put sam učestvovao na konkursu, prvi put sam nešto drugačije tematski slao ostvarenja, inače duže vremena priča pišem, pogotovo kratke priče, sam naslov priče koja je pobedila malo je duži jer u propozicijama se ne traži da naslov bude kratak, već da priča bude kratka. Zaista mi je drago što sam pobedio ove godine jer je u pitanju jubilarna manifestacija i pričao sam sa organizatorima baš povodom tog proširivanja, da kažemo, kruga interesovanja, odnosno da se umesto samo objavljivanja priča pobedničkih nakon konkursa, dakle, pretvori manifestacija u fondaciju i da taj zaživi kulturno na nekom širem polju. Tatjana Conić, ćerka Vukašina Conića, zahvalila se svim autorima koji su u prethodnih 10 godina učestvovali na konkursu i učinili ga posebnim. Nema ova naša književna nagrada vidljivost, prestiž ili ugled najpoznatijih srpskih literarnih konkursa. Nema iza sebe medije, nema veliki novac, a verovatno našim laureatima neće doneti velike poene za njihove književne biografije. Međutim,
Ugled i prestiž polako ali sigurno stiče vernošću svojih laureata i časnim imenom koji je prati. Mediji joj ne trebaju jer je lepa reč, prenesena od usta do usta i pored naravno neizbežne Facebook stranice koju Igor sa ljubavlju uređuje. Novca uvek ima dovoljno jer je zarađeno strane njegovih ćerki koji misle da nema boljeg načina da ga potroše od ovoga. Za žiri koji su učinili profesor srpskog jezika Biljana Mičić, dugogodišnja urednica književnog programa u Leskovačkom kulturnom centru Cvetana Radivojević i pisac Dragan Radović, izbor najboljih priča bio je veoma težak zadatak jer je na konkurs pristiglo čak 299 priča od 175 autora. Trebalo je nakon pročitane svake priče izdvojiti najbolje pa onda opet izvršiti selekciju i tako sve do tri prvonagrađene, kaže Biljana Mičić. Te su priče različite po tematici, različite o njihovo kompozicijom ustrojstvo, različiti odnos prema jezičkoj materiji, samim tim različite su po kvalitetu i po umetničkim dometima. Među tim pričama koje je žiri vrlo pažljivo iščitao, tragali smo za onim koji pokazuju umetničku celovitost, koji pokazuju neko unutrašnje jedinstvo svih konstitutivnih elemenata priče. Uzimali smo u obzir tematsko-motivski sklop, kompoziciju, jezik i stil, idejni sloj, najzad opšti utisak koje priče izdvajaju. Interesantno je da i ove godine književni konkurs u Kašin Conić potvrđuje da se posredstvom ovog konkursa mogu pratiti kretanje u savremenoj srpskoj prozi. Drugu nagradu dobio je Leskovčanin Saša Stojanović za priču Debelo et descripto ili mali prilog za istorijat vojne administracije, a treću priča Prokleta bila moja baba što me naučila da pletem Slobodana Kalinovića iz Vršca. Najbolje priče biće objavljene u časopisu Naše stvaranje. Organizatori manifestacije su porodica Vukašina Conića i Leskovački kulturni centar. Na kanoninom strelištu u ataru sela Milanovo održano je prijateljsko takmičenje u lovnom streljaštvu na kojem su, pored šestočlane ekipe iz Srbije, učestvovali i evropski prvaci tim iz Slovenije. Šestorica strelaca iz Slovenije i isto toliko iz Srbije, najbolje plasiranih u prethodnom periodu, odmerili su svoje snage u lovnom streljaštvu. Pre svega druženje, a potom i razmena iskustava, cilj su ovakvih okupljanja, kaže Dejan Anđelković, vlasnik preduzeća Kanona. Mi imamo lovačke kupove gde se rangiraju naši strelci, a onda ovo održavanje je četvrto po redu, znači druženje, gde se svake godine dva puta je bilo u Sloveniji i dva puta ovde kod nas. Jednom u Svilajncu, preprošle godine i ove godine u Leskovcu. Miroslav Jovanović, predsjednik Komisije za lovno streljaštvo Lovačkog saveza Srbije, smatra da su ovakvi skupovi veoma važni, pre svega zbog afirmacije bezbednog rukovanja oružjem, ali i da je za ekipu iz Srbije koju su činili strelci iz Čajetine, Niša, Beograda i Barajeva značajno da uči od evropskih šampiona. Mi već godinama unazad organizujemo kupove na nivou Lovačkog saveza Srbije, gde se po celoj Srbiji okupljamo u 4 ili 5 kola, gde se biraju šestorica najboljih. Danas su ovde ti izabrani, razmenjujemo mišljenja, gledamo kako to najbolji u Evropi danas rade, učimo, družimo se, sutra ćemo imati jedan lov i naravno ne bi ništa to moglo bez ovako ljubaznih domaćina na ovako lepom i uređenom strelištu, ne bi moglo ništa da uspe. Današnje takmičenje bilo je sastavljeno iz tri discipline. Lovački trap, gađanje gline i golubova, imamo gore na 100 metara nepokretnu metu srndaća sa štapom i pokretnu metu divljeg vepra. Ovakav vid takmičenja koje datira od pre 4 godine započelo je na inicijativu Lovačkog saveza Slovenije, a njihova želja je da okupe timove iz bivših jugoslovenskih republika i organizuju zajedničko takmičenje. Pozvali smo ekipu Lovačkog saveza Srbije na susret, prijateljski susret s nekim interesom da se i Lovački savez Srbije pokuša pridružiti streljaštvu na nivoju Europe, gdje mi kao reprezentacija svaku godinu odlazimo na europska takmičenja. Naša ekipa je u ovim godinama stvarno postigla rezultate, posebno u ovoj godini, pošto imamo kao ekipa smo europski prvaci i kao posamezniki u čitavom dijelu je postao europski prvak. Naš dolazak ovdje nije da se s tim
hvalimo, jer naše znanje je povezano i novcima, jer potrebno dovoljno sponzora da može nešto tako da se stvara. Nakon takmičenja po tradiciji posluženje je svečani ručak, dodeljene su nagrade, a održana je i diskusija o aktualnom zakonu o oružju i municiji u Srbiji i Sloveniji. Iz Puteva Srbije obaveštavaju da je na autoputu E75 zbog izvođenja radova na sanaciji kolovozne konstrukcije od petlje Merošina do petlje Doljevac došlo do izmene režima saobraćaja. U zoni radova za saobraćaj je zatvorena leva kolovozna traka u smeru Leskovac-Niš, a saobraćaj se odvija dvosmerno desnom kolovoznom trakom u smeru Niš-Leskovac. Planirani rok završetka radova je 31. decembar. A sada da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U nedelju će biti nešto više oblaka, a postojaće uslovi za slabu kišu povremeno. Temperature u najtoplijem delu dana kretaće se oko 20 stepeni. U prvoj polovini i sledeće nedelje zadržat će se temperature iznad proseka za ovo doba godine, ali će biti za par stepeni svežije nego za vikend. Na vidiku nema značajnije promene vremena. Na kraju panorame da se podsjetimo još jednom vesti koje su obeležile ovaj dan. Na osnovu novih uslova za ostvarivanje prava na penziju od 1. januara 2020. za odlazak žena u starosnu penziju granica se pomera za 6 meseci. Za muškarce ova granica ostaje ista, odnosno 65 godina, ali ne i ukoliko je u pitanju prevremeno penzionisanje, pojašnjava direktorka filijale Penzijskog i invalidskog fonda u Leskovcu Marina Manojlović. Na deonici državnog puta 39 prvog B reda Vlasotince Svođe u toku su radovi na pojačanom održavanju u okviru projekta rehabilitacije puteva i unapređenja bezbednosti saobraćaja koji sprovodi javno preduzeće Putevi Srbije. Reč je o deonici dugoj 12,5 km koja će dobiti novu kolovoznu konstrukciju. Akcija uređenja zelenih površina i uklanjanja niskog rastinja sprovedena je u mesnoj zajednici Belanovce. U ovom selu uređen je prostor oko seoske ambulante i spomen obeležja. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Bila je ovo Panorama televizije Leskovac. Mi vam želimo prijatno večer.